Fudbalski klub Napredak iz Vašice u subotu organizuje utakmicu između fudbalskog kluba Partizan Veterana i veterana fudbalskog kluba Napredak i fudbalera iz Šidske opštine koji su nastupali za fudbalski klub Napredak povodom 90 godina postojanja našeg kluba. Utakmica će početi u 18 časova. A pre toga u 17 časova će početi predigra u kojoj će učestvovati naša deca i deca Radničkog iz Šida, Jednote i deca migranata u znak zahvalnosti prema fondaciji Ana i Vlade Divac koji su nam uručili sportsku opremu pa ćemo se na taj način zahvaliti njima tako što ćemo pozvati decu migranata.